2012. godinu Srbija je dočekala uz Pink kao i prethodnih 10 godina. Izmerili su Peoplemetri Nielsen Audience Measurement. Čak 79% onih koji su bili uz televizore 31. decembra gledalo je Pink bar deo dana. A to je obezbedilo da naš program bude na prvom mestu u udelu gledanosti i posljednjeg dana u godini. 31. decembar je ovako izmeren. Pink je prvi sa 27%. RTS 1 je drugi sa 26%, televizija PST je treća sa 11%, B92 četvrta sa 6%, RTS 2 peti sa 4%, Happy šesta sa 3% i Avala sedma sa 1% gledalaca. 3.600.000 gledalaca je u Srbiji ušlo u novu godinu uz televizijske programe. Od toga je neverovatnih 1.700.000 ili 47% bilo uz Pink. 650.000 uz RTS 1, 209.050 ili svega 9% uz televiziju PST, 208.000 uz B92, a 750.000 je raspoređeno na sve ostale televizije. U udarnom terminu od 21 čas do 2 sata posle ponoći uz Pink je bilo 38% televizijske publike. Uz RTS 1 22%, sa televizijom PST svega 10%, i B92 5%, a od 22:30 do 2 sata posle ponoći skoro svaki drugi gledalac je bio uz Pink, dok je ostala polovina Srbije birala sve druge programe zajedno. Ako sagledamo celu 2011. godinu, Pink je bio najgledanija komercijalna televizija svih generacija 324 dana, televizija PST 30, a B92 1 dan. Srećnu i ružičastu novu 2012. godinu želi vam Pink.